koncertom pijaniste Zorana Imširovića, osnivača i umetničkog direktora festivala Piano Summer, u Domu vojske u Vranju završen je festival klasične muzike koji iz godine u godinu okuplja vrsne umetnike. Imširović se publici predstavio nastupom Muzički testament u okviru kojeg je izveo dela Šuberta i Čajkovskog. Zoran Imširović živi i radi u Minhenu. Pored velikog afiniteta prema muzici nemačkog romantizma, Imširović u inostranstvu redovno promoviše muziku kompozitora sa jugoslovenskog podneblja. Dobitnik je mnogobrojnih nagrada, jedna od njih je Zlatni lav italijanskog regiona Veneto. Na zatvaranju festivala obratio se predsjednik Skupštine grada Vranja Dejan Tričković. On se zahvalio svima koji su učestvovali u organizovanju ovogodišnjeg festivala Piano Summer. Mi ćemo se večeras rastati zadovoljni i srećni. Zadovoljni jer smo imali priliku da čujemo svetske priznate i predivne pijaniste. Imali smo 6 odličnih koncerata. Možemo biti zadovoljni jer smo imali i originalan koncept ovogodišnjeg Piano Summer festivala i na neki način odali priznanje velikoj umetnici Klari Šuman, jednom liku i delu, mi Vranjanci. Festival Piano Summer ove godine održan je u periodu od 3. do 8. avgusta. Vranjska publika uživala je u nastupima umetnika klasične muzike sa svih meridijana.